Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 23-godišnjeg UL sa područja Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanja u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegovog stana policija je pronašla više od 70 grama marihuane i jednu digitalnu vagicu za razmeravanje opojne droge. Nakon zadržavanja do 48 sati, UL je uz krivičnu prijavu saslušan u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 24-godišnjeg PK iz Inđije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio tri krivična dela neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila. Sumnja se da je neovlašćeno ušao u automobil marke Zastava i vozio ga dok nije ostao bez goriva, a zatim prešao u Fiat koji je vozio dok nije sleteo sa puta. Takođe se sumnja da je neovlašćeno odvezao kombi preduzetnika za kojeg je povremeno radio, ali ga je nakon poziva vratio. Sva tri vozila bila su nezaključana sa ostavljenim ključevima za startovanje. Nakon zadržavanja do 48 sati, PK je uz krivičnu prijavu saslušan u Osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. U krugu zdravstvenog centra u Kosovskoj Mitrovici održan je miran protest zdravstvenih radnika zbog odluke Prištine da uvede takse od 100% na robu iz Srbije. Direktor kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica Milan Ivanović rekao je na protestu da Albanci pokušavaju da dovrše etničko čišćenje, a u toj nameri pribegli su institucionalnom nasilju. Okupljenim građanima sa govornice se obratila i direktorka Doma zdravlja Kosovska Mitrovica Miljana Nikolić, koja je poslala poruku Prištini: možete da nam uzmete hranu, lekove i sigurnost, ali ne možete da nam uzmete ljubav prema Kosovo i Metohiji, nikada ne možete da nam uzmete našu istoriju u kojoj jasno piše Kosovo je deo Srbije, rekla je Nikolićeva. Srbima sa Kosmeta danas su podršku pružili i predstavnici fudbalskog kluba Crvena zvezda Dragan Džajić, Zvezdan Terzić i Mitar Mrkela, koji se nalaze u poseti Kosovskoj Mitrovici, a koji su se u amfiteatru Fakulteta tehničkih nauka u Kosovskoj Mitrovici sastali sa predstavnicima studenata i sportskih klubova sa severa Kosova i Metohije. U prisustvu predsednika Srbije i Kipra, Aleksandra Vučića i Nikosa Anastasijadisa, nadležni ministri dve zemlje potpisali su danas u Nikoziji više bilateralnih sporazuma o političkim konsultacijama u oblasti evropskih integracija, u oblasti obrazovanja za period od 2019. do 2022. godine, u oblasti sporta i u oblasti dijaspore. Bilateralni sporazumi su potpisani nakon druge zajedničke sednice vlade dve zemlje, koja je održana 5 godina nakon što je organizovana prva u Srbiji. Kipar je jedna od članica Evropske unije koja najsnažnije štite međunarodno pravo i teritorijalni integritet Srbije, rekao je predsednik nakon sastanka sa predsednikom Kipra u maju u Beogradu. Na drugoj strani predsednika Kipra je tada zahvalio na podršci koju Srbija pruža celovitosti Kipra i istakao da je kosovska nezavisnost nezakonita. Stopa nezaposlenosti u trećem kvartalu ove godine je viša od 11% i to je istorijski minimum, izjavio je danas ministar finansija Siniša Mali. Ministar je na sednici Narodne skupštine rekao da je stopa nezaposlenosti u aprilu 2012. godine bila viša od 25% i ocenio da je pad stope nezaposlenosti pokazatelj odgovorne politike koju sprovode vlada Srbije i predsednik Srbije od 2014. godine. Velika odgovornost je na nama da sa ovom politikom i nastavimo, rekao je Mali. Pozivajući se na podatke Zavoda za statistiku, Mali je rekao da je danas u Srbiji zaposleno 370.000 ljudi, više nego 2014. godine. To je, dodao je, rezultat otvaranja novih fabrika, direktnih stranih investicija, mira i stabilnosti i ekonomske reforme. Svi penzioneri u Srbiji jednokratnu pomoć dobit će u narednim danima, a reč je o 1,7 miliona korisnika. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je u sredu, najavljujući isplaćivanje jednokratne pomoći penzionerima, rekao da je možda neće svi dobiti istog dana, jer neki primaju novac na račun, a neki na kućnu adresu. Sastanak povodom izrade programa radova na redovnom održavanju sistema odvodnjavanja za 2019. godinu u Vojki održan je u prostorijama mesne zajednice. Sastanku na temu vodoprivrednih radova u narednoj godini prisustovali su predstavnici društva sa ograničenom odgovornošću Galovica, kao i predstavnici mesne zajednice ovog sela i meštani samog sela. Izgradnja ćuprija na kanalu Veliki Bege i zatim Ladovačkom kanalu, na kom nema ni jedna ćuprija sem one koja se nalazi na Batajničkom drumu u pravcu Sisavca broj 8 i kanala 73, te neophodne ćuprije ispod samog nadvožnjaka na levoj ili desnoj strani za poljoprivrednike su prioritet za rešavanje vodoprivrednih radova u narednoj godini. Sredstva od strane Voda Vojvodine određuju se na nivou cele opštine, dok Galovica jeste izvođač radova. Da bi se radovi realizovali, neophodna je i saglasnost vlasnika parcela pored kanalske mreže, istakli su iz Galovice.
U okviru svetske kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama u Staropazovačkom domu zdravlja promovisane su usluge Centra za žrtve seksualne nasilje koji funkcioniše pri Sremsko-Mitrovačkoj opštoj bolnici. Vrata ovog centra, koji funkcioniše u Sremskoj Mitrovici za sve devojke i žene iz Srema kojima je bila potrebna pomoć i podrška od medicinske i pravno savjetodavne do terapijske i socijalno-edukativne, bila su otvorena 24 sata dnevno. 9 slučajeva seksualnog nasilja zabeleženo je u poslednjih 15 meseci na teritoriji Srema, a počinioci su uglavnom bile osobe koje su u srodstvu sa žrtvom, polubrat, brat ili otac. Centar za žrtve seksualnog nasilja pri Mitrovačkoj bolnici osnovan je u septembru prošle godine u okviru projekta Zaustavi, zaštiti, pomozi, kao snažni institucionalni odgovor na rodno zasnovano nasilje u Vojvodini, koji od 2016. do 2018. godine sprovodi Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo u partnerstvu sa Centrom za podršku ženama iz Kikinde. Projekat je podržan sredstvima Povereničkog fonda Ujedinjenih nacija za podršku akcijama eliminisanja nasilja prema ženama. Odbojkašice Jedinstva sutra će na svom terenu odigrati utakmicu 11. kola Superlige Srbije protiv ekipe Crvene zvezde sa početkom u 19 sati. Odbojkaši Jedinstva u 11. kolu igraju u Beogradu protiv Crvene zvezde. Sutra ujutru u većem delu zemlje slabi i umeren mraz, tokom dana malo i umereno oblačno i hladno, vetar slabi i umeren, jugoistočni, najniža temperatura od -10 do -4, a najviša dnevno od -2 do 2 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.